Posjetioci Sarajevo Film Festivala imali su priliku da ovjekovječe specifične trenutke festivalske atmosfere i osvoje nagradu Scan Marker koji je obezbijedila Raiffeisen banka, glavni sponzor festivala. Pobjednik ovogodišnjeg takmičenja Najfotka je Srđan Dunđerović iz Sarajeva. Fotografija je nastala na festivalskom trgu ispred Narodnog pozorišta nakon jedne kiše koja je u toku festivala pogodila grad i primijetio sam momka kako cijedi vodu iz crvenog tepiha i jednostavno se kompletna priča u toj jednoj fotografiji složila sama od sebe. I ovim putem želim da se zahvalim svima koji su učestvovali u odabiru moje fotografije i da se zahvalim na nagradi koju sam na taj način dobio.